pratite dnevnik televizije Infopuls. Ovo su vesti dana. Đura osuđen zbog šverca kokaina na 11 godina zatvora. Medijski prostor u Srbiji nije slobodan i više od 70% novinara bilo je izloženo cenzuri. Radovi na uređenju korita Vranjske reke. Pratite program televizije Infopuls. Ovo je dnevnik. Boban Stojiljković, zvani Đura iz Vranja, osuđen je danas pred specijalnim sudom u Beogradu, kao jedan od optuženih na suđenju Darku Šariću za šverc kokaina na 11 godina zatvora. Stojiljković je uhapšen u aprilu 2011. godine kao pripadnik grupe Darka Šarića uz Aleksandru Mišić iz Vranja, koja je također bila optužena u ovom procesu, ali je nju sud ovom presudom oslobodio optužbi. Stojiljković je pušten na slobodu u junu 2014. godine posle polaganja kaucije od 300.000 evra. On je osuđen zbog toga što je polovinom oktobra 2009. godine švercovao oko tonu kokaina, koji je bio deo ukupne količine od 2174 kilograma, zaplenjenog na jahti Maui u Urugvaju. Kako je policija navela prilikom hapšenja, Boban Stojiljković i Marko Dabović su preko Atine i Rima otputovali u septembru 2009. godine u Brazil i da je Marko tom prilikom koristio britansku putnu ispravu na ime Peter Arnold, na kojoj je bila njegova fotografija, dok je Boban koristio putnu ispravu Slovačke republike na svoje ime, jer je i njihov državljanin. Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić uputio je upozorenju Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje zbog nepravilnosti koje taj fond čini prilikom obrade ličnih podataka osiguranika, izdajući umjesto traženih uverenja kompletne M4 obrasce. Poverenik je, kako je saopštio, naložio fondu PIO da ga u roku od 8 dana obavesti o merama koje će preduzeti radi otklanjanja nepravilnosti na koje je ukazao. Fond PIO na zahtev osiguranika za izdavanje uverenja kojim je potrebno prilikom upisa dece u predškolske ustanove, umjesto uverenja izdaje kopiju kompletnog M4 obrasca, za šta nema pravni osnov. Dodatno, kompletan M4 obrazac sadrži mnogo više ličnih podataka nego što je svrsishodno i potrebno o stažu osiguranika, zaradama, naknadama zarada, naveo je Šabić u saopštenju. Prema njegovoj oceni, na ovaj način ne samo da se odstupa od fundamentalnog načela zakona o zaštiti podataka o ličnosti, pravnog osnova, kao i svrsishodnosti i srazmernosti, nego se i nepotrebno lični podaci osiguranika izlažu riziku zloupotrebe, što se ne može i ne sme pravdati jednostavnim i bržim postupanjem nadležnih. Generalno se što pre mora prestati sa, na svim nivoima, snažno i dugo prisutnom praksom, da se zato što je činovnicima lakše ili zgodnije, ignorišu i potcenjuju obaveze u vezi sa zaštitom ličnih podataka, naglašava Šabić. Medijski prostor u Srbiji nije slobodan i više od 70% novinara bilo je izloženo cenzuri. Rezultati su danas predstavljenog istraživanja u organizaciji Udruženja građana News.org. U istraživanju je učestvovalo 107 ispitanika i mada uzorak nije reprezentativan, omogućava pouzdano zaključivanje, rečeno je na konferenciji na kojoj nije iznet tačan podatak, koliko je novinara zbog pritisaka i cenzure dalo otkaz, iako je, kako je navedeno, takvih kolega bilo. Istraživanje je pokazalo da je mnogo više novinara koji su doživjeli cenzuru, ali nisu u stanju bilo šta da promene, zbog egzistencijalnih problema, rečeno je na skupu. Analitičarka podataka Marica Gavrilović rekla je da se cenzura sprovodi nad medijskim poslanicima oba pola, ali češće pritiske trpe novinarke. Ispitanici smatraju da profesionalno povezivanje i udruživanje, lični integritet novinara, primjena zakonskih rešenja, poboljšanje društvenih prilika mogu doprineti poboljšanju stanja u pogledu prisustva cenzure u medijima. Istraživanje je sprovedeno u okviru projekta Sloboda slobodi govora. Velika većina ispitanika iznosi osnovni stav da medijski prostor u Srbiji nije slobodan i izloženost cenzuri, znači lična izloženost cenzuri je veoma visoka. U uzorku koji smo imali, taj procenat je preko 70. Znači preko 70% ispitanika je imalo lično iskustvo cenzure i smatra da medijski prostor u Srbiji nije slobodan. E sad, što se tiče nekih, samo da kažemo da u uzorku ispitanika broj muških i ženskih ispitanika je približno jednak. Na nivou poduzorka nismo mogli da izlačimo
neke zaključke zato što je taj broj manji od stotinu, jeli? Znači uzorak u celini je stotinu, ali smo primetili neke tendencije koje se, kažem, produbljenim nekim ispitivanjem mogu proveriti, a to je sledeće. Kada se govori o cenzuri, onda je ona češće doživljena od strane žena. Znači, žene, medijski poslenici, koleginice, su u nešto većoj meri, znači postoje naznake da su u nešto većoj meri izložene cenzuri. Komisija za mandatno-imunitetska i administrativna pitanja i izbor imenovanja Skupština grada Vranja raspisala je javni poziv za podnošenje predloga za dodelu javnih priznanja 7. septembar, dan oslobođenja Vranja od fašizma u Drugom svetskom ratu. Dodeljuje se fizičkom i pravnom licu za vrhunska dostignuća u oblasti naučnog i umetničkog stvaralaštva, društvenih i humanitarnih delatnosti. Predlozi se mogu dostaviti do 14. avgusta. U okviru akcije redovnog održavanja zelenih površina u toku su radovi na uređenju korita Vranjske reke u centru grada. Sredstva za realizaciju akcije obezbeđena su u budžetskom fondu za zaštitu životne sredine, a radovi će biti nastavljeni tokom ovog i narednog meseca. Prema rečima člana gradskog veća Nemanje Nuhijevića, koji je danas obišao radove, ekipe javnog preduzeća Komrad su angažovane na potezu od Nemanjine ulice do srednje ekonomske škole i u bulevaru Avnoja. Također radi se i na čišćenju i uređenju Sobinskog kanala. Sredstva za realizaciju akcije obezbeđena su u budžetskom fondu za zaštitu životne sredine, a radovi će biti nastavljeni tokom ovog i narednog meseca. Orkestar Siniša Stankovića iz Zagužanja ovogodišnji je pobednik takmičenja trubača na 30. Vlasinskom letu, održanom u Surdulici na Vlasinskom jezeru. Odlukom stručnog žirija i žirija publike njima je pripalo prvo mesto i nagrada Bakija Bakić. Vizu za sabor trubača u Guči sa predtakmičenja u Surdulici izborili su još i orkestri Vladimira Ivanovića, Vladice Novkovića i Saše Krstića iz Zagužanja, Bojana Krstića iz Vladičinog Hana, Nenada Mladenovića iz Vranja, orkestar Kristijana Zirovića iz Bojnika i orkestar Božidara Nikolića Donje iz Grdelice. Nagradu prva truba publike pripala je Bojanu Krstiću iz Vladičinog Hana, dok je po oceni stručnog žirija za prvu trubu proglašen Vladimir Ivanović iz Zagužanja. Slede vesti iz kulture. Internacionalna likovna kolonija Vranje 2015 biće održana u Vranju od 13. do 19. jula i okupit će umetnike iz Srbije, Bugarske i Makedonije. Oni će raditi i stvarati ovih 7 dana u prostoru likovne radionice i dvorištu Narodnog univerziteta, a imaće mogućnost da slikaju na nekim drugim lokacijama u gradu kao i u okolini. Na njoj će učestvovati 7 umetnika, svako od njih će Narodnom univerzitetu i legatu grada Vranja ostaviti po 3 slike. Na parkingu ispred sportske hale u Vranju juče je održano veliko peto po redu okupljanje ljubitelja četvorotočkaša u organizaciji kluba Crazy Crew 017. Na parkingu ispred sportske hale u Vranju juče je održano veliko peto po redu okupljanje ljubitelja četvorotočkaša u organizaciji kluba Crazy Crew 017. Brojni ljubitelji starih i novih automobila iz cele zemlje, kao i susedne Makedonije, prezentovali su svoje automobile. Organizatori kažu da su prezadovoljni brojem učesnika, ali i vranjanaca koji su uprkos toplom vremenu došli da uživaju u ovom skupu i vide automobile u koje su njihovi vlasnici uložili puno vremena, truda i novca. Ove godine bilo je oko 100 učesnika iz Prokuplja, Leskovca, Kruševca, Niša, Vladičinog Hana, kao iz Makedonije i Bugarske. Na skupu nije bilo važno koliko je automobil star i koliko košta, već koliko truda su vlasnici uložili u njegovo sređivanje. Sutra, u utorak 14. jula, će bez napajanja električnom energijom ostati sela Rataje, Aleksandrovac, Kupinice, Žapsko, Crni Lug, Milanovo, Buštrenje i Gornji Ristovac u periodu od 9 do 13 časova, zbog planiranih radova na izgradnji novih 110 kilovotnih dalekovoda u sredu 15. jula, četvrtak 16. jula, petak 17. jula i subotu 18. jula će bez napajanja ostati sela Neradovac i Pavlovac u periodu od 8 do 15 časova. Fudbaleri Dinama novog prvoligaša od danas se nalaze na visinskim pripremama na Vlasinskom jezeru. Na put je krenulo 26 igrača na koje stručni štab na čelu sa trenerom Sašom Štrpcem računa za predstojeći šampionat koji počinje 15. avgusta utakmicom u Kruševcu sa bivšim superligašem Napretkom. Pored Štrpca u ekspediciji Dinama se nalazi kondicioni trener Đaković, trener golmana Grigorijević, fizioterapeut Mitrović, dok će se pomoćni trener Antić kasnije priključiti pripremama. Dinamo će na Vlasinu trenirati do nedelje kada se
ceo pogon kluba seli u kamp Brzeće na Koponik. Štrbac će osim na kondiciji, tehnici, taktici i na uigravanju linija tima odigrati što više kontrolnih utakmica sa adekvatnim protivnicima. Veliki peh zadesio je jednog od nosioca igre Dinama u Srpskoj ligi Žarka Stankovića, koji je trebalo da bude i ove sezone u sastavu, jer je na zadnjem treningu polomio nogu, pa ga očekuje duga pauza i oporavak. Od igrača koji su izneli teret utakmica u prethodnoj sezoni, u klub su ostali golmani Vujanac, Vujinović i Dimčić. Tu su i igrači odbrane Anđelković, Milosavljević, Kostić, Andić i Trajković. Vezni red će činiti Ristić i Stajić, dok će u napadu biti Đurđević i Arsić. Došlo je 11 novih fudbalera: Veličković iz Sloge iz Despotovca, Baljak iz Budućnosti iz Valjeva, Ljubostinac iz Javora iz Ivanjice, Janjićević iz Šabačke Mačve, Radović iz Sloge iz Bajine Bašte i Nedović, Popović i Arsić iz fudbalskog kluba Dolina iz Padine. Tu su i dvojica stranaca, Litvanac Tomas i Francuz Alaso. Trener Štrbac poveo je na pripremi 4 igrača iz mlađih kategorija, Stojanovića i Ristića i Demića, iz Dinama i Arežinu iz Đerdapa iz Kladova. Ostaje samo da se vidi da li će se fudbaleri Dinama dobro pripremiti i kako će startovati u šampionatu prve lige. To bi bilo sve u dnevniku televizije Infopuls. Ostanite i dalje sa nama. Prijatno!